الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta govorili o onima koji je Allah Đelešanu, kako Kur'anu, tako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio ulazak u džennet. Zbog događaja koji se događaju, braćo moja draga, u arapskom svijetu, malo ćemo, ne bi bilo u redu da to preskočimo. Ne bi bilo u redu da se to preskoči, da se to malo ne pojasni i oko toga nešto progovori. Naime, vama je poznato da juče muslimani Palestine nisu klanjali prvi puta džumu nakon 69. godine, 68. 60. kad su zapalili, znači Mesdžidul Aqsa, nisu klanjali džume u Mesdžidul Aqsa. I to je od strane vlasti u arapskim zemljama propraćeno kao da se ništa ne događa. Mi kada budemo večeras malo analizirali ovaj govor, vidjet ćete zbog čega se u stvari tako i događa. Naime, Mesdžidul Aqsa jeste treći po važnosti, vi to dobro svi znate, u islamu. Dva se nalaze u Saudiji i ta dva su zlatom okićena. Mesdžidul Haram je u Mekki, Mesdžidul Nebiji sallallahu alejhi ve sellem jeste u Medini. A doćim treći ovaj Mesdžidul Aqsa jeste zaboravljen. Niko se na njega ne okreće. Vi imate danas 24 sahata satelitske kanale. Jedan se zove Saudi Kur'an. Drugi je znači posvećen Kur'anu, a to je znači u Mesdžidul Haramu. A drugi je kanal posvećen poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem Mesdžidu u Medini. 24 sahata imate. Uči se Kur'an, znači Harem Mekke, Mekanski Harem, je Kaaba. I tu imate nekoliko stotina kamera koje prikazuju vam u različitim kotovima određene ljude, događaje i tako dalje, namaze. Isto tako uđu u Medini. Doćim po pitanju Mesdžidul Aqsa, nemate ništa. Nemate ništa. Zadnjih nekoliko godina Džezira, kanal Džezira, se trudila da pokuša u mjesecu Ramazanu makar uživo da prenose iz Mesdžidul Aqsa teravi uživo. Nijedna druga televizija nije to uradila. Sve saudijske televizije kada dođe mjesec Ramazan i kada dođe teravija sve prekazuju ili haremekanski ili haremedinski. Dočim Mesdžidul Aqsa nikoga ne spominje. Naravno, Mesdžidul Aqsa, braćo moja draga, bio u rukama muslimana do 1967. godine. Do 1967. godine. 1967. godine, naravno, njega je okupirao ko? Izrael, židovi. A do 1967. od 48. do 67. je bio pod upravom Jordana. I dan danas je pod upravom Jordana, da znate. Platu imami dobijaju, Mesdžidul Aqsa dobijaju iz Jordana. Muftija dobija također platu iz Jordana. Zamijeni cijelicu, pitaju su Jordanu. A Jordan sklopio primirje ili savez sa židovima znači mir. Ne ima rata više nikad između njih, osim ako Allah drugačije odredi. Naime, vama je poznato da je Mesdžidul Aqsa bio okupiran od strane kršćana preko 90 godina. I nijedan vladar nije mogao da ga vrati iz ruku kršćana. Vlasti koji su tada bile i koji su imale novac i blago i zlato i vojske kod danas, nikoga nije ni htjeo da ga vrati. Dok nije se pojavio neko koji je bio gotovo nepoznat kao vojskovođen, kao vladar, pa ga Allah Đelešanuhu uzdigao pa ga je vratio dok se nije pojavio Salahudine Jubi. Iako su njemu poplitali ogromne kuke da to ne uradi.
Naime, Allah Đelešanu obraćao taj mesdžid spominje gdje? Spominje u Kur'anu. I to ga spominje drugačije nego što je spomenuo samu Kabu. U onom ajetu gdje se to spominje obadva zajedno. Gdje kaže uzvišeni Subhanallazi esra bi'abdihi lejlen min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu, kaže neka je hvaljen i uzvišen onaj koji je preveo svoga roba u jednom dijelu noći, preveo ga iz Mekke masjid al harama u Jerusalem masjid al aqsa u jednom dijelu noći. الذي باركنا حوله يكاج وزيشني a njegovu okolinu mi smo blagoslovili, dali da u njoj bude šta bereket. Nije spomenuto ovdje ni za Mesdžidul Haram, nešto slično ovome. Iako je dova Ibrahima bila za Mesdžidul Haram, a dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem za Mesdžidun Nebiji sallallahu alejhi ve sellem u Medini. Dočim bereket je Allah dželešanu prosu od sebe na Mesdžidu l-Aqsa i ono što se nalazi oko njega. Kako kažu islamski učenjaci, Ibn Kathir kaže bereket u hrani, bereket u plodovima, bereket u voću, bereket u povrću i tako dalje. Kaže Ibn Temir, bereket u vjeri, bereket u životu, bereket u svemu. U rivajetu koji je kod Buharije i također kod muslima, od Ebu Zerra kaže Kultu ja Rasulallah, ayu masjidin vudi'a fil ardi awwal. Kaže Allahu poslanice, koji je mesjid, koja je džamija, kaže prva podignuta na dunjaluku na zemlji. Kaže, al masjidul harami. Kaže prva džamija koja je podignuta na zemlji jeste, kaže, masjidul haram ili Kaaba. Masjidul haram jeste, ili između ostaloga, onaj Kaaba današnja. Sume ej! Pa kaže, rekao Allah posljedice, zatim koji mesdžid nakon toga, kaže, ha? Mesdžidul Aqsa. Zatim kaže rivajetu, rivajete kod imama Buhari, ken kane bejnehuma, rivajet ima Musa, ken bejnehuma, kaže, koliko je bilo između podizanja mesdžidul Harama u Mekki i mesdžidul Aqsa u Jerusalemu, kaže, 40 sene. 40, šta? Godina. Ovo aludira, braćo moje drage, na važnost ove džamije. Na važnost ovoga mesrida. Na njegovu starost. Međutim, kod muslimana koji vladaju danas, ovo nema nikakve važnosti. A takvi vladari su bili kroz istoriju islama. Dok Allah ne bude iznjedrio nekoga ko će ovo da shvati. U rivajetu, braćo moja draga, koji bilježi također imam Buhari u svome sahihu, bilježi ga imam Muslim i ostali, ja želim poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće se, kaže, putovati, neće se putovati, rihalu illa ila thalatha masajida, neće se, kaže, putovati osim, kaže, zbog tri džamije. Ako se ovako može to shvatiti. Neće se čovjek uputiti na put zbog nekog ibadeta, osim, kaže, zbog odlaska da posjeti tri džamije. A zatim kaže, mesdžidil harami, wa mesdžidi hadha, wa mesdžidi al-aqsa. Neće čovjek, kaže, putovati na put da ode maksuzile zbog nekoga ibadeta, da klanja maksuzile u toj džamiji zbog toga što ima neka bolja nagrada, osim, kaže, zbog tri džamije koje postoji na dunjalu. Ovo je, kaže, Mesdžidul Haram, takozvana Kaaba, ako se tako može reći. Zatim kaže, ovaj moj mesdžid, odnosno Medini, i kaže šta? Mesdžidul Aqsa. I mesdžid koji se nalazi u Jerusalemu. Samo zbog tija tri objekta ili džamije dozvoljeno čovjeku da posebno puti zbog vrste ibadeta. Zato nije dozvoljeno s ovome hadisu, kako su to prokomentarisali islamski učenjaci, upućivati se na bilo koje mjesto u bilo kom vremenu zbog neke vrste ibadeta.
I ovo ruši sve ovo što se kod nas u ovoj zemlji radi, od posjećivanja raznih turbeta, raznih habatovica i određenih svetišta, mjesta, zbog određenog ibadeta. Rivajet bilježi između ostaloga u svome Sahih ibn Hibban, evo ga ovdje kod nas. Rivajet koji je od velike znamenite važnosti. Šuajb Arnuti je dolu opaskama između ostaloga sinja sa vjerodostojnim. Njega bilježi ima Mahmed i ostali u svojim dirkama. Ovaj rivajet dolazi od Abdullah ibn Amra. Da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: أن سليمان سأل الله تبارك وتعالى ثلاثة. Kaže, zaista je Sulejman, kaže, tražio od Allaha Đelešanuhu tri stvari. Fa'atahu thnatayni. Pa mi kaže, on mi je dao dvije. Tražio, dovio od Allaha Đelešanuhu, dovio njega, uzvišenog gospodara, da mu Allah Đelešanuhu dadne to, to i to. I kaže, on mu je dvije dao. Tražio je, kaže, od njega znanje koje neće imati niko, vlast, mulk. Tražio od njega vlast koju neće imati niko nakon njega. Fa'atahu jah, pa mi kaže, odmah to dao. Niko neće doći nakon Sulejmana, alejhiselam, da će imati veću vlast od njega. Niko. Zatim je, kaže, tražio el-hukm, odnosno mudrost. Kako se navodi rivajetu, mudrost koja, kada bude Sulejman procijenio i odlučio, da će biti to, u stvari, znanje koje je kod Allaha Đelešanu, fa'atahu jah. Pa mi kaže, to isto također dao. Nikomu više neće biti, među ostaloga, dato. Mudrost i znanje koje on bude odlučio se za nešto, procijeni tako i tako, u stvari, jeste znanje koje je kod Allaha Đelešanu. Ovako izraz dolazi. I ovako je prokomentarisan. وَسَأَلَهُ مَنْ اَتَ هَذَا الْبَيْتِ I kaže, traži od njega ko bude došao ovu kuću, misleći našta na Mesđidu koji Aqsa ili Sulejman bio gdje? Ko je sagradio Mesđidu Aqsa na kraju krajeva? Sulejman. I kaže, ko bude došao u ovu kuću, ovu džamiju, La yarju illa, a kaže gore onaj rivajet gore kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada spomenu ove dvije stvari da su mu date, kaže wa arju an yakuna qad a'ta lahu al-thalitha. Rivajet u'tiya lahu al-thalitha. A kaže, ja nadam se da mi date ova treća. Ja se, kaže, nadam da mi date ova šta? Treća stvar. I kaže, ova treća jeste da ne dođe, kaže, niko u ovu kuću, u džamiju, da, kaže, klanja u njoj, a da ne iz nje ne izađe kao onaj koji je tek od majke rođen. Što znači šta? Oproštenih grijeha. Samo s jednim nijetom. Da dođe, kaže, da je posjeti samo s razlogom da klanja u njoj. I da ne izađe, kaže, iz te džamije, osim, kaže, da nije kao od majke rođen. Kao onaj kog je majka tek rodila, odnosno da nema više na sebi nikakvih grijeha. Da li nam neko o ovome govori? Da li ste čuli da se govori o Mesdžidu Laksam? Nego govori o Mesdžidu Haram, Mesdžidu... Sve u redu. Zašto potencirati nešto što je kod tebe, a zapostavljati nešto što nije u tvojoj državi? A? Zbog čega? Pogledajte koliko hotela imate u Medini. Hajde dobro, Hadži je u Mekki. Hadži u Mekki, u redu. Ali, zašto Medina toliko hotela ima oko poslanikove sallallahu alejhi ve selleme džamije, kad nije propisano tebi da posjetiš kao hadžski obred, da posjetiš Medinu? Je li propisano koji su bili u hadžu? Je li propisano da moraš posjetiti Medinu? Nije. Nego to je dobro, idemo da posjetimo. Zašto? Tamo je ukupan poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ali se kaže za Bejtul Maqdis da je šta? Mjesto poslanika vjerovjesnika. Bejtul Maqdis Jerusalem je mjesto poslanika i vjerovjesnika. Međmu al-Fetava od Šehhul Islam ibn Tejmije. 24. 27. tom. 27. tom.
Kaže Ibn Temije. Vodele delajlu, 43. stranca. Vodele delajlu, govori o mesiju haramu, mesiju laksa i tako da kaže. Vodele delajlu, vajat kuratu, ala ene. Mulku nububeti bišan. Kaže, dokaze iz Kur'ana i sunneta, kaže, jer mi spominje gore, kaže, aludiraju na to da je, kaže, vlasništvo vjerovjesništva ili vjerovjesništvo jeste gdje? U Šamu. Centar Šama, šta je, braćo, centar Šama? Šta je centar Šama današnji? Jerusalem. Jerusalem je centar Šama. Ha? Fa inne Bejtel Maqdise vama havlehu ja'udu l'kalku val emru. Fa ila Bejt al-Maqdis, u stvari. Fa ila Bejt al-Maqdis, wama hawlahu ya'udu al-khalqu wal-amr. Jer će se kaže zaista Bejt al-Maqdis. Bejt al-Maqdis je šta? Bejt al-Maqdis, sveta kuća odnosi Jerusalem. Njemu će se kaže vratiti na kraju sve po pitanju i vjeri i dunjavuka. Sve će biti smješteno tamo. Sve, braću moja draga. Wa hunake يحشر الخلق i tamo će se sav svijet okupi. Sudnji dan dolazi, sve će otistati. Sve će se skupiti gdje je? U Jerusalemu. Došli su nam rivajeti, kako vi znate, braćo moja draga, da će poslanikova, sallallahu alaihi wa sallam, džamija ostati šta? Prazna. I da će po dvorištu poslanikove, sallallahu alaihi wa sallam, džamija, ako se može ovako da kaže, biti viđani ko? Psi. I došli su nam rivajeti da će Kaba jednoga dana biti šta? Srušena. I da će je srušiti čovjek odakle? Iz Abesinije. Habeš. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kao da ga gleda, pa ga opisuje kakav će da bude. Dok im sam ostalo sve se vraća gdje? U Jerusalem. U Šamu će da bude spušten ko? Isa alejhi selam. U Šamu će se Isa povući, između ostalo u Jerusalem na Džebelu Tur, sa svojom vojskom na brdo koji zove Tur. Ne Tur koji je u Egiptu, nego Tur koji je odmah pored Jerusalema. Jer će se sabrati vojska koga je džuđe krenuti na njih. Sve će rušiti pred sobom. I u Jerusalemu će biti ta vojska šta? Pobijena. Neće biti pobijena u Saudiji. Sve će se odigrati gdje? Oko Jerusalema i oko Mesdžid al-Aqsa. A muslimani danas i vladari i učeni oni koji su od vladara su ovo šta? Zapostavili skroz po strani. I sve su oči uprte gdje? Na neka druga mjesta. Koji imaju svoju važnost. Ali se zaboravilo se šta? Da je Mesdžid al-Aqsa također teška kod znači, važnost njezina je kod Allaha Đelešanu zaista na posebnom mjestu. Zatim, braćo moja draga, rivaj bliži muslim svome sahihu. A, kaže Allah, poslanik sa sveme, kada opisuje svoj Isra wa Mi'raj, noćno to putovanje iz Harema Mekanskog do Mesdžidu l-Aqsa. Šta kaže? Kada je svezu buraka, kaže, dekaltu l-Mesdžid salitu rekate, i ušao sam u Mesdžid i klanjao sam šta? Dva rekata. Dva rekata. I zatim, između ostaloga, došao je Džibril, kaže mu, izaš i kaže, su ma'arađa, bine ile se ma'arađa. Pa je kaže, zatim su uzdignuti, kaže, u nebesa. Rivajku i mama muslima. Posebno mjesto, dakle, poslanik, sallallahu alaihi wasallam, uzdignu do svoga gospodara. Hej! Nije uzdignut odmah iz Mekke. Niti nego posebno mjesto, dakle, uzimu gdje se gdje, Mesdžid al-Aqsa. I opet, ne daje mu se toliko pažnje. I to je tako kroz istoriju bila. Iako ima svoju težinu kroz kuransko-hadijske tekstove, taj objekat, to mjesto, zemlja oko njega i tako dalje. Nego je prepušten, braćo moja draga, ljudima koji nemaju osim kamenja u svojim rukama. Vidjeli ste juče. Danas smo koji danas? 22.7.2017. godine. Eto. Juče je bila džuma. Ljudima nije dozvoljeno da klanjaju u tome mesdžidu. Ne daju im da klanjaju čak i na ulicama.
I onda čime kad na tu vojsku izraelsku okupatorsku bacaju kamenje. Hej. A sad ću vam pokazati kasnije šta posjeduju arapske zemlje od oružja. Šta se posjedu arapske zemlje od oružja. Međutim, to oružje je vjerojatno upereno protiv onih koji smatraju teroristima od muslimana. Jer je to danas postalo njihova poslastica da se time bavi. Odrede ko je terorist, šta je terorizam, ko je terorista i onda sa njima se onaj... Ako se tako može da kaže. Da malo bolje shvatite, braćo moja draga, važnost Mesdžidu Laksa, ja sam donio nekoliko stvari da vidite. Šta je to u stvari? Pa ćemo krenuti, inša Allahu ta'ala, jedno po jedno, pa ćemo se ponovo vratiti na naš govor. Ovo što gore vidite, jeste, znači, Mesdžidu Laksa, što bi rekli mi iz vazduha, iz zraka, znači što je stavljeno. Ovo ovdje što se vidi, to je Mesdžidul Aqsa. Ovaj dio ovdje. Ovo je šta? Kupola na stijeni. Jest, kupola na stijeni. Mnogi je mijenjaju. Smatraju da je ovo šta? Mesdžidul Aqsa. Doći Mesdžidul Aqsa jeste ovaj dio ovdje. Evo ovaj. Ne, kasnije se vraća. Površina znači Mesdžidul Aqsa iznosi 144.000 kvadratnih metara. 144.000 kvadratnih metara. Šta sam zaboravio da kažem, ovdje spomenuto, znači Mesdžidul Aqsa je šta? Prva kibla muslimana. U rivajetu koji je kod Buharije, rivajet kod Buharije, kod muslima i ostali, kaže, ovaj rivajet dolazi od Al-Bara, kaže Al-Bara, salejna ma'a Rasulillahi, ma'a Nabiji sallallahu alaihi wa sallama, nahva bejtil maqdisi. Kaže, klanjali smo kare sa Allahom i poslanikom sa osaleme u smjeru bejtil maqdisa ili Jerusalema. 16 ili 17 šehra. 16, kaže, ili 17 mjeseci. Zatim mu je, kaže, naređeno šta? Da se okrine prema kibli. 16 ili 17 mjeseci muslimani iz Medine sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam su klanjali u smjeru čega? Bejtul Maqdisa, odnosno Jerusalem, odnosno Mesdžidul Aqsa. Zatim, nakon toga, je naređeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se okrene prema Mekki, odnosno Mesdžidul Haram, ili kibli. Prva kibla muslimana jeste ova. I ti sada dolaziš meni i sada je staviš onaj u zaborav, da se ne zna za mi, neka je uzmu ko hoće. Zove se, između ostalo, Mesdžidul Aqsa, sveta džamija. Sveta džamija. Zbog svoje posebnosti, onaj, kroz istu do same gradnje koje se gradio i mjesta gdje se nalazi. Ima, znači, da se malo opišemo, znači, govori u površini, ima četiri, kaže munare. Ima znači sedam mjesta za obavljanje namaza. Prvi je ovaj ovdje, taj glavni Mesdžidul Aqsa, odnosno glavni, koji ima 4000 kvadratnih metara. I nju je se gradio, obnovio, znači se gradio je Omer ibn Khattab kada je osvojio, znači kada je osvojio Jerusalim. Ovo je znači Musala koji zove, gdje se klanje, Mervan je, Halifa Mervan je sagradio, ima znači 3775 kvadratnih metara. Abdulmelik Mervan je sagradio. Je se čuje gore ovo? Gore. Ili se odavde čuje? Ovo je znači stari dio, znači tahta džamel, onaj, ispod dole se nalazi još jedna onaj musalla. Abdul Malik ibn Marwan je sagradio kubetu sahra.
I tu se nalazi Musalma. Gdje se zaklanja? Isto također ovaj ovdje El Burak. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme svezao Buraka kad je došao, kad je znači prebačen iz Mekke ovdje, svezao je znači tu za ovaj dio i klanjao na njih. Ovaj mesud na Garibe isto također ovdje se klanja. I ovdje ima znači džami Nisa, mjesto znači gdje žene klanjaju. Kako se zove? Ima 15 vrata, 5 su zatvorene, židovi su zatvorili, ne daju da se prilazi kod njih, ostalo se još 10. I one su zatvorene od prije nekih dana. U 1969. godine, znači, ona je potpunosti izgorila ovaj dio ovdje. Ovaj, šta je značajno još da se ovdje kaže za Mesdžid Al-Aqsa, jeste između ostaloga da upravo, kao što smo rekli prije, nad njim ima Jordan. Jordanska uprava je sad na Mesdžid Al-Aqsa po pitanju renoviranja samoga Mesdžida i tako dalje. To je sve slabašno. Sam Jordan nema para da živi sam za sebe, u dugovima. Još održava Mesdžid koji je okupirao strane Židova. Sada ću vam pustiti jedan dio i pokušat ću vam predstaviti. Kratko ćemo ovo samo uzeti, 3 minute četiri. Ovo je znači Jazeera uradila preksinoć. Evo kaže, ovako, to je bilo znači ne sinoć. Kaže, prije nekoliko trenutaka je kada je završen sastanak u Rijadu. Sastanak arapskih zemalja u Rijadu. I kaže, dogovorili se kada je arapske zemlje bez ikakvog izuzetka. Dali su, kaže, Izraelu 48 sati da se povuče iz Mesdžid Al-Aqsa i da se povuče iz čitavog istočnog dijela Jerusalima. I da je to, kaže, počinje sinu, znači, kako bi govorio, znači, od pola noći. I također, kada je dogovorili i dali, znači, ostalo. Prva, kaže, stvar jeste, kaže, ukidanje svih mirovnih ugovora između arapskih zemalja koji su koji potpisali sa Izraelom. I da se vraćaju svi, znači, na jedinstvo, arapsko jedinstvo. Je. Treća stvar, kaže, druga stvar, onaj prekidanje svih svih nerazumijevanja koje postoji između arapskih zemalja, znači sve se ostavlja na stranu, gdje se ne slažu, zašto se svađaju, tako da sve se ostavlja na stranu i prihvata se, znači. I kaže, otvaranje svih, kaže, onaj granični, zatvoren granični prijelaza, kako sa Gazom, tako i za Katrom. Znači, sve se prekida, sve se, znači. Treće. Kaže, onaj prekidanje vatre u Siriji, u Jemenu, u Iraku i Libiji, između muslimana. I otvaranje, kaže, vrata džihada, ko hoće da se bori protiv Izraela. Četvrto. Kaže, četvrta stvar, kaže, obustavljanje onaj izvoza nafte Izraelu i svim drugim zemljama koji ga potpomažu. Peto. Peta stvar, kaže, onaj otvaranje Palestine, znači čitava Palestina postaje sad mjestom za borbu protiv Izraelčana, na bilo koji način. A za vođu se bira Mahmud Abbas Ebu Mazin, da on bude vođa svega toga. Osnivanje, kaže, vojske koja je, znači, osniva se od svih arapskih, od svih arapske vojske, vojska znači za oslobađanje Kuca, Jerusalima.
A njen će komandant biti, znači šta? General Sisi. Sedmo. Sedmo kaže, onaj, posebno se kaže, onaj, posebno se obavezuje Emirati da sa svojim, znači, sistemom, kompjuterskim sistemom, kompozim, mrežom koju imaju, da ruše, znači, čitavu kompjutersku ili mrežu, onaj, izraelsku. Da izvrše, znači, elektronske napade na, onaj, koji su na Izrael. Ovo je, naravno, nije istina. Ovo, znači, oni kreću, ovako su onaj to uradili, samo da ljudima malo pokažu čemu se radi, ba. Umjesto da muslimani, znači, ovo baš urade, oni rade kontra jedni drugima. I to posebni ljudi su spomenuti ovdje, posebne države su spomenute koji najviše, znači, rade protiv islama i muslimana, između ostalog. Posljednja stvar koju ćemo ovdje pokazati jeste ovo. Evo, malo se obratite pažnju. Ovdje znači govori ovo kratko, znači govori klip o 10 najnaoružanijih arapskih zemalja. Prva znači od tih 10, odnosno zadnja od tih 10, jeste Kuvajt. Kuvajt posjeduje 15.500 vojnika, 368 tenkova, 160 letjelica, 106 letjelica, onaj budžet vojni je 5 milijardi 200 miliona, onaj rezervni sastav je 31.000, onaj oklopnih vozila, broj oklopnih vozila mimo tenkova je 861 i 38 ima onaj flota, ako se može tako da kaže, morska flota. I 71. je u svijetu po naoružanju. Ustači podaci. Druga jeste, odnosno deveta od arapskih zemalja, jeste Oman. Oman ima 72.000 vojnika, 191 tank, 109 letjelica i onaj budžet vojni košta onaj 6 milijardi 175 miliona, ima 20.000 rezervnog sastava, ima 950 oklopnih vozila i 16 znači onaj od flote, od morske flote. Devet, odnosno osma jeste Jordan. Oni su na 65. mjestu u svijetu. Imaju 110.000 vojnika, 1250 tenkova, 270 letjelica, 5.000 rezervnog sastava, imaju 2547 oklopnih vozila i 37 znači od flote. Sedma je Tunis. 58. u svijetu. Ima 40.500 vojnika, 180 tenkova, 141 avion, 550 znači miliona imaju budžet, 12.000 znači rezervnog sastava i imaju 679 znači onih oklopnih vozila i 50 brodova. Emirati su na 6. mjestu, 50 u svijetu. Imaju 65.000 vojnika, 545 aviona, 545 tenkova, 515 aviona, 14 milijardi 375 miliona im je budžet. Rezervnog sastava nemaju nikako, 2204 imaju, znači, oklopna vozila, 75 ovih lađa i brodova. Peti je Maroko. 49. u svijetu ima 200.000 vojnika, 1215 tenkova, 282 aviona, 3 milijade 400 im je budžet, 150 rezervnog sastava, 1000, 2348 imaju oklopna vozila i 121 brod.
Sirija, na petom mjestu, 42. u svijetu. 180.000 vojnika, 4.500 tenkova, 461 letjelicu avion, 1.872.000.000 imaju budžet, 570.000 rezervnog sastava, 4.510 imaju oklopna vozila, 56 brodova. To je bilo ili to sad? To je bilo, prije rata. Bilo, Saudijska Arabija na trećem mjestu. Saudija na trećem mjestu od arapskih zemalja, 28. u svijetu. 235.000 vojnika, 1210 tenkova, 722 aviona, 56.725.000.000 je budžet bio za vojsku. 25.000 imaju rezervnog sastava, 5.472 okupna vozila, 55 broda. Drugi je Alžir, na drugom mjestu Alžir. 512.000 vojnika imaju. 975 tenkova, 451 avion, 10.570.000 je budžet, 400.000 imaju znači rezervnog sastava, 1.898 imaju oklopna vozila, 60 brodova. I na prvom mjestu je Egipat. Ima 18. na mjestu u svijetu, 470.000 vojnika, 4.624 tenka, 1.133 aviona, 4.400.000 im je budžet, 800.000 rezervnog sastava, 13.949 oklopna vozila i 245 brodova imaju. E, gledajte sad. Sad ću vam reći podatke. U Izraelu živi oko 5 miliona židova. 5 miliona židova. Sačekaj malo. Od tih 5 miliona plus 1,5 milijuna je palestinaca koji žive u tzv. Mantekatul Hadra. Ili tzv. Zemnoj liniji koji imaju židovski pasoš. Židovski pasoš. Zadnji popis koji je bio židova je bilo preko 6 miliona. I 1.200.000 su, ko bi vam prekazali, otprilike ako se sjećam, onaj palestinaca koji su sa židovskim pasošom, koji žive unutra u Izraelu. E vidite sad, zapadna obala koja je pod palestinskom upravom ima oko 2 miliona palestinaca. Gaza ima 2 miliona stanovnika, također to je 4 miliona palestinaca koji žive unutar na takozvanoj samoupravi palestinskoj. Plus ona 1,5 milijuna koji su unutra među židovima koji žive, to je otprilike 5,5 milijuna palestinaca u samom takozvanom Izraelu živi. 5,5 milijuna palestinaca. Još toliko otprilike ima židova. 6.200.000 palestinaca živi kao prognanici u drugim zemljama arapskim i drugim zemljama. 6.200.000. I oni 5,5 milijuna, to je 11 miliona, oko 11,5 ili 12 miliona palestinaca danas u svijetu postoji. Ne. Palestinaca, palestincima. Palestinaca danas živi. Pogledaj. Zemlje sad koji se graniče sa Izraelom, ako svako može reći. Jordan imao je bar oko 6 miliona stanovnika. Egipat ima 90 miliona stanovnika. Sirija 25 miliona stanovnika. Liban ima nekoliko, ne znam koliko, onaj mali broj Libanaca. Uglavnom, oko samoga Izraela vi imate otprilike nekih 140 miliona stanovnika koji mogu da pojedu, što kaže se, Izrael. Arapa ima 400 miliona, kompletno Arapa. 400 miliona. A ovo naoružanje koje ste vidi, vidi ste u čemu se sve radi. Je li moguće da jedna ta grupa na malom prostoru je ta koja između ostaloga ne može nijedna arapska vojska da pobijedi? 48. godine 5 arapskih zemalja je ratovalo protiv Izraela. Egipat, Sirija, Jordan, Liban i Irak. Jesu pobijedili 48. Izgubili su rat. I tada je Palestina podijela na dva dijela. Na dva dijela. Od 48. do 67. bilo je manjih ratova.
Ali 67. godine za 6 dana su Židovi uzeli ovu zapadnu obalu i uzeli su Gazu koja je bila od 48. do 67. godine pod upravom koga? Egipta. I uzeli su Egipat, čitav Egipat, znači dio ovaj Sinajski, došli su do Suetskog kanala, došli su znači otprilike 80 km od Kaira. I uzeli su površinu koja je nekoliko puta veća od Izraela za 6 dana. I uzeli su još Golansku visoravan vamo u Siriji i ušli su djelimo u Liban. 73. godine su pokrenuli rat Egipat i Sirija zajedno protiv Izraela. Da vrate Golansku visoravan Sirici, a da Egipćani vrate šta Sinaj. Taj je bio u stvari poraz, ovo je ko poput Srba. Boj na Kosovo oni smatraju pobjedom, o stvari poraženi. Isto 73. godine su Egipćani poraženi, za Siriju se zna, priznali su. Egipćani su poraženi, ali to pravi od toga da su šta? Pobjedi. Šta je, o čemu se radilo? Oni jesu, braćo moja draga, uspjeli da prijeđu Suetski kanal. I uzeli su ga i prešli su 10.000 vojnika i tad poginulo. Za par dana, Šaron je bio tad general, za par, on je otišao skroz dole njima iza leđa. Napravio most preko Suetskog kanala kod grada Suec i sa svojom vojskom prešao, zauzeo kompletan grad, a prije toga avijacijom srušio sva njihova, znači sve rakete koje su imali ruske za protivavionsko, sve srušio. I zauzeo i došao je vojsci iza leđa. I nisu se mogli povući sada sa Sinajske strane. I ostali su šta? U oklopu tom najmoli. I onda su s diplomacijom zamolili Ruse da pokrenu diplomaciju, da se pokrene da primire se napravi. Grad Suez je bio zauzet. Jedan od strateških gradova, važnih gradova, Židovi su došli sa druge strane, uzeli i njima došli iza leđa. I zatvorili im vraćanje nazad, nemaju sad napraviti nazad, niko. A stotine hiljada vojnika je sad tamo bilo na Sinaju, prešao na drugu stranu. E to je bio jedan veliki spor između generala, onaj... između Egipta generala. Jedan od poznatih generala govorio, nemojte prebacivati svu vojsku preko Suetskog kanala, jer nam mogu doći za leđa. Ne! Sve da se prebaci. Prebacili svi tamo grup, ljudi došli za leđa, zatvorili. I onda potpisali su sporazum. E, sada dolazi, znači, kako su dobili Sinaj nazad? Bez metka upaljeno. Kako su dobili? Čime su dobili? Kako? Oni su razgraničili. A što će se razgraničiti? Zbog čega? Zatvorili su ga da bi obibili Suec. Jok, zašto da pristane Židovi, zašto da pristane se povuku iz Sinaja? Zbog čega? A da bi dali Gazu kasnije. Nije. Dobro je država. Sigurnost. Blizu si Zehra. Šta je mora Egipat da potpiše? Da prizna Sinaja. Mirovni sporazum u kojem on prizna je postojanje čega? Izraela kao države. I uspostavlja diplomatskih odnosa sa tom državom. I tako se radi. Ovo je ništa ne znači Židom. Evo vam vaša pustinja. Mana, ne svakog ne možemo ni držati. Ali nama treba šta? Priznanje arapske zemlje da su mi država i da mi otvaramo diplomatske kanale. I dan danas je tako. Sirijici naravno tada nisu uspjeli da vrate Golansku visoravan. Naprotiv, 73. su došli 40 km od Damaska. Mogli su ga, što kažu, uzeti kad su šeli. Jer je sve bilo tako naštiman da se to proda. E, neće ni ovo, sve što imaju vojske, neće se moći nikako složiti dok god ne bude došlo tako sa čemu vjeri. I na vlast budu postavljeni ljudi koji su šta od onih koji se boja Allaha Dželešanu i koji će se prvo šta izmiriti pa onda dalje da krenu. Evo vi zadnje informacije koje sam čuo. Kralj ovaj sad, Selman ovaj kralj Saudijske Arabije, ovih dana treba da... Samo malo. Svog brata je stavio, znači, kućni zatvor. On je bolestan. Ovaj, znači, evo, sad zadnju informaciju koju sam već vidio, onaj, u ovih danima, znači, se predaje sada vlast sa njega na njegovog sina. Ovoga što nedavno sad izabra. A mnogi predviđaju da je ovo posljednji kralj u Saudijskoj Arabiji. Tako ima šta još ko da pita. Ima još neki voda, nećemo više da ovome. Ako ima neko da pita ovome. Allahu ekber, Allahu ekber. La